Gradonačelnik Bijeljine Mićo Mićić danas je na redovnoj sjednici gradskog parlamenta za svog zamjenika u narednom četverogodišnjem mandatu predložio gospodina Dragana Đurđevića, bivšeg predsjednika Skupštine, a odbornici skupštinske većine sa 17 glasova za izabrali su Đurđevića na ovo mjesto. I on će u narednom četverogodišnjem mandatu biti prvi saradnik gospodina Miće Mićića. Zahvaljujući se odbornicima na ukazanom povjerenju, Đurđević je govorio o svom prethodnom političkom radu, a aludirajući na prethodni period i sukobe sa aktualnim gradonačelnikom, novoizabrani zamjenik se poslužio citatom svog predsjednika Vojislava Šešelja, rekavši da onaj ko ne može da proguta živu žabu ne treba da se bavi politikom. Za drugog potpredsjednika gradskog parlamenta izabran je Mustafa Gradašević, odbornik stranke Demokratske akcije. Sam početak sjednici protekao je u kritiki opozicije jer najveći broj skupštinskih materijala je dostavljen uoči same sjednice, te je bilo veoma teško pripremiti se za raspravu po materijalima. Nova skupštinska većina nastavlja jednu lakrdiju koju su činili svim ovim prethodnim godinama. Odbornicima se na dan sjednice dostavljaju materijali koji se objektivno ne mogu pročitati ni za jedan cijeli slobodan dan, a kamoli da se o njima diskutuje i da se na sjednici u istom danu izjašnjavamo o tim materijalima. Bilo je primjedbi i na način tajnog glasanja za zamjenika gradonačelnika i potpredsjednika Skupštine, jer nije se obavio tajno kako to nalaže skupštinska procedura. Jer nemaju povjerenje jedni u druge i nemaju povjerenje u predstavnike odborničke većine, tjeraju ih da pred komisijom glasaju javno i danas smo i mi glasali javno da bi napravili još veću lakrdiju od Skupštine grada Bijeljine. Najveće polemike na zasjedanju vođene su oko rebalansa budžeta za ovu godinu, a po novom rebalansu budžet grada Bijeljine za ovu godinu iznosit će 47.803.000 maraka. Iako je odbornik socijalističke partije Radenko Savić tražio da se prvo raspravlja o izvršenju budžeta za prvih 9 mjeseci ove godine, pa tek nakon toga o rebalansu, njegov prijedlog nije prihvaćen. U posljednje 4 godine gradski budžet je u deficitu za oko 6 miliona maraka, tako da je i to jedan od razloga što se radio rebalans, a pojedini budžetski korisnici kojima se duguju sredstva predviđena budžetom ipak ih neće dobiti u ovoj godini. Mi nemamo problema sa onim kojima dugujemo sredstva iz razloga što u jednom poslovnom odnosu mi ih pratimo sa nekim malim zakašnjenjima, oni nam za uzvrat ne obračunavaju kamate, tako da nema tu nekih problema. Da je ostvarenje plana budžeta grada Bijeljine negdje na 87%. Dakle, ono što smo mi tvrdili u predizbornoj kampanji i što tvrdimo i danas, da grad Bijeljina neće u skladu sa planiranim sredstvima ostvariti budžet u ovoj godini i da će nedostajati sredstva od nekih 4 miliona maraka. I onih 6 koje imamo, to je bukvalno se vraćamo na stalno onih nekih 10 miliona maraka o kojima smo mi stalno govorili. Govoreći o pojedinim stavkama koje su ostale neisplaćene, Nedeljko Ćorić iz Saveza nezavisnih socijaldemokrata istakao je da se duguje mnogima, ali je istakao penzionere koji ove godine nisu dobili ništa, a ni u nacrtu za narednu godinu nije im predviđeno niti jedan dio sredstava. Da su ukinute naknade za užine djeci iz posebnih kategorija i ta stavka je ukinuta u budžetu grada Bijeljina, njihovo je opravdanje da ta sredstva nisu htjeli da troše u predizbornoj kampanji. Pa mogla su se ta sredstva, naravno gospodo, potrošiti i nakon izborne kampanje. Sve tamo gdje nešto nismo isplatili ili nećemo isplatiti, a nemamo zakonsku obavezu, mi se trudimo da time uštedimo i da amortizimo taj nedostatak budžetskih prihoda. To je jedini način da ovu godinu završimo sa što manjim eventualnim deficitom. Kada je riječ o izvršenju budžeta za prvih 9 mjeseci ove godine, ako se nastavi ovom dinamikom priliva, do kraja godine onda će budžet tu nedostajati oko 4 miliona maraka. Ovakav način priliva Milorad Sofrenić, načelnik za financije, objašnjava. Kada nisu usvojili određene projekte kao što je regulacioni plan centar i kao što je prodaja placeva u industrijskoj zoni, gdje je otprilike nekih 2,5 miliona maraka smanjen prihod u budžet. Jednostavno to je razlog da sada moramo u preostalih ovih od tada, znači nekih par mjeseci, da nađemo prostora da ne utrošimo u ovoj godini sredstva nigdje gdje zato nema ono baš neophodna potreba. U praksi dosadašnjoj uvijek je najveći priliv u zadnjem kvartalu. Značajno veći je nego u bilo kom drugom kvartalu. Ja očekujem i to je već se pokazuje i ova dva mjeseca imamo priliv negdje od i do 4,5 miliona mjesečno, što je
da kažem, korektan priliv. Imamo nekih ugovorenih ugovora za građevinske dozvole, prije svega za uplatu renti i nadoknada za uređenje zemljišta, koje se radi o blizu milion maraka u ovom periodu trebalo da bude uplaćeno. Nadam se da će biti uplaćeno i to. Naravno, sva ova objašnjenja nisu naišla na razumijevanje opozicije, koja je mnogo puta na sjednici istakla kako su se sredstva tokom prošle godine trošila u političke svrhe za finansiranje kampanje vladajućih stranaka, posebno SDS-a. Evidentno je da su pojedine stavke koje su zaista uskraćene teškim i ranjivim kategorijama, kao što su penzioneri grada Bijeljina, gdje je bilo predviđeno 35.000 maraka, ukinuta je ta stavka rebalansom skroz, jedino u gradu Bijeljina penzioneri nemaju pravo na nikakve dodatne pomoći, dodatna davanja. Načelnik za financije Milorad Sofrenić je istakao da je ovakav način trošenja budžeta i rebalansa postala praksa i da je sve urađeno u skladu sa zakonom, a zato što su dobili i saglasnost Ministarstva financija Republike Srpske. Od prodaje imovine već sada za pola miliona premašli tu poziciju, znači negdje smo uložili napor dodatni da povećamo prihode više nego što su ona bila planirana. Mislim da ću imati povećanje prihode i kod PDV-a. Upravo sam rekao da ne znam zašto ministarstvo nam je tražilo nacrt budžeta da se smanje, odnosno u rebalans da se smanje ti prihodi, mada je evidentno da već sad smo ostvarili veće prihode nego na koliko su oni smatrali da treba da smanju. Ovo je samo jedan od načina zatvaranja budžetskog deficita, a preostali manjak priliva u budžet riješće se na sljedeći način. Drugi način je, nećemo u ovoj godini izvršiti onu našu obavezu po skupštvoj odluci da nadomjestimo jednu petinu, čini mi se, smanjenja deficita od 1.446.000 maraka. Znači, mi ćemo taj deficit prolongirati, umjesto da završimo ga 19. morat će ići do 2020. godine. Znači, tu ćemo uštediti 1.446.000 maraka. Predsjednik gradskog parlamenta Slaviša Marković zadovoljan je radom gradskog parlamenta, ističući da su sve predložene odluke donijete sa stabilnom skupštinskom većinom, tako da radi funkcionisanje gradskog parlamenta nije doveden u pitanje. Ja očekujem da ova skupština u ovom sastavu zaista naredne 4 godine uspješno radi. Ono što je još bitno naglasiti je da smo u nastavku skupštine imali na njenom redu rebalans budžeta za 2016. godinu, kao i prijedlog odluke o izvršenju budžeta za prvih 6 i prvih 9 mjeseci. Također se pokazalo da i tu skupštinska većina položila jedan test, znači nikakvih problema nije bilo kada su u pitanju usvajanje ovih odluka. I ono što me posebno raduje da i na poziciji kada smo imali izbor i predsjednika i prvog potpredsjednika skupštine i danas kada su u pitanju izbor drugog potpredsjednika i zamjenika gradonačelnika je to da su bukvalno sve političke partije koje su bile potpisnice koalicijskog sporazuma o formiranju nove skupštinske većine ovdje u Bijeljini bile jedinstvene i da nikakvih problema nije bilo kada je u pitanju glasanje. Kada je riječ o ostalim tačkama, za novog direktora Banje Dvorovi imenovan je Petar Vidaković, dok je nova direktorica apoteke Semberija magistar farmacije Vesna Blagović-Mirković. Na zahtjev Trifka Stevića, koji je razriješen dužnosti načelnika odjeljenja za inspekcije, na njegovo mjesto imenovan je Boban Jovičević. Potvrđene su i ranije imenovanja načelnika za privredu te za poljoprivredu, koja sada funkcionišu kao dva odjeljenja. Poništena su sva imenovanja direktora javnih preduzeća te članova upravnih i nadzornih odbora, koje je imenovala prethodna skupštinska većina. Zbog hitnosti postupka u dnevni red je uvrštena informacija o provođenju legalizacije na području grada Bijeljine, te usvojen i odluka o poravnanju, i iz budžeta grada će se konzorcijumu Vabek iz Beča i Higri iz Bijeljine isplatiti 73.000 eura. Do kraja godine održat će se još jedno zasjedanje gradskog parlamenta na kome bi se trebao usvojiti budžet grada Bijeljine za 2017. godinu.